Još jedan dokaz da sve ovo što rade trenutno je sa ciljem manipulacije jeste i činjenica da su uzeli prvo da broje Bijeljinu i Banja Luku. Poznato nam je da su to dva rijetka mjesta u kojima je Jelena Trivić pobjedila i da tu ima i nekakvu značajniju razliku. Postavlja se pitanje da li je cilj da izbroje sada prvo Bijeljinu i Banja Luku i da onda sporo broje ostatak i da govore o tome kako je Jelena Trivić u vođstvu. Mislim da je jako bitno i da ljudi treba da znaju da je u 45 od 63 lokalne zajednice u Republici Srpskoj, dakle u ogromnoj većini, pobjedio Milorad Dodik. I da je pobjedio razlikom od preko 30.000 glasova. Da je pobjedio negdje između, da je razlika između 7 i 8%, što je velika razlika na predsjedničkim izborima. I da to bilo kakvim manipulacijama ne mogu da promijene i ne mogu da izmjene. Dakle, predsjednik Republike Srpske će biti Milorad Dodik. Vidimo da Centralna izborna komisija u kojoj su instalirani partijski poslušnici iz SDS-a i PDP-a i na ovaj način učestvuje u manipulaciji, učestvuje u zakulisnim radnjama, u manipulativnim radnjama sa ciljem sluđivanja javnosti u Republici Srpskoj. To je nešto što im se neće zaboraviti, neće im se oprostiti.